Svjetska zdravstvena organizacija saopštila je da još nema dokaza da je novi soj koronavirusa koji se pojavio u Velikoj Britaniji smrtonosniji, ali da su potrebna dodatna istraživanja. Iz Evropskog centra za prevenciju i kontrolu bolesti navode da, iako istraživanje iz Velike Britanije pokazuje da je novi soj znatno prenosniji, ne postoje naznake da izaziva teže simptome. Posljednje informacije koje imamo iz Nacionalnog instituta za javno zdravlje i međunarodnih izvještaja govore da će vakcina biti jednako učinkovita i protiv ovog soja virusa. Ova mutacija uzrokuje slične, ali ne i ozbiljne simptome i razvoj bolesti. Jedina je razlika što je, kako se čini, zarazniji, zato se brže širi. A to je samo po sebi zabrinjavajuće. Sve veći broj zemalja najavljuje obustave letova iz Velike Britanije. Francuska je na 48 časova zaustavila i drumski saobraćaj. Njemačka, Italija, Holandija i Belgija blokirale su i željeznički saobraćaj. Kako bi prikupili sve informacije tokom narednih 48 sati, odlučili smo poduzeti hitne mjere jer se radi o zdravstvenoj zaštiti. Zato smo suspendovali sav transport ljudi i roba sa Velikom Britanijom. Italijanske vlasti saopštile su da su registrovale prvi slučaj zaraze novim sojem koronavirusa kod pacijenta koji se nedavno vratio iz Velike Britanije, ali da su svi koji su bili u kontaktu sa njim u izolaciji. Mutacije su očekivane za viruse koji traju duži vremenski period, a nisu vezani sezonski, objašnjavaju stručnjaci. Za sada mi zapravo nemamo pouzdane informacije koliko je to, osim ove epidemiološke situacije gdje se vidi da se virus izgleda lakše širi. Treba će još nekoliko tjedana proći prije što bi će znanstvenici utvrditi neke specifične stvari. Predmijeva se da on nešto brže raste. Ako brže raste, onda će biti infektivniji. Onaj faktor R će se povećavati. Trenutno je veoma bitna djelotvornost vakcine, a potom i stepen imunizacije, ističu infektolozi. Za potpunu vakcinaciju treba 70% stanovništva da se vakciniše, znači, ali evo, preko 50% bi zaista za naše uslove bio neki minimum nabavka vakcina, tako da ovih 20% za koje su jedva izdvojili pare u zadnje vrijeme, stvarno to je nedovoljan broj i što se prije vakcinišemo, prije ćemo biti otvorni i završit ćemo s tom pričom o COVID-u, bilo da se radi o novom soju ili starom. I dok se u svijetu uveliko pripremaju nove mjere i strategije zbog pojave novog soja koronavirusa, u Bosni i Hercegovini bar institucionalno ni riječi. O tome za sada govore samo pojedinačno stručnjaci.